Ukoliko saobraćajni policajac prilikom kontrole saobraćaja zapazi da je vozilo neispravno u pogledu uređaja za zaustavljanje i uređaja za upravljanje, u tom slučaju će to sa tim vozilom otići na liniju tehničkog pregleda. Ako se tamo ta neispravnost potvrdi, protiv takvih učenika u saobraćaju bit će podnete prekršajne prijave, odnosno prekršajna odgovornost kod sudije za prekršaje. Za ostale neke manje prekršaje, odnosno manje neispravnosti, svetla i sve to, vozači sami odvesti na liniju tehničkih pregleda i izvršiti kontrolu vozila.